Ljubijski rudar i Kozara su nerazdvojni. Članovi ovog skijaško-planinaraškog društva su među prvima nakon rata kreirali sadržaje na ovoj planini i bili su tu u vrijeme pokretanja obnove Kozare, kaže predsjednik ovog društva Božo Grbić. Sad se radi na novim smještajnim kapacitetima, tako da će pored postojeće barake sa 20 ležaja biti uređena još jedna istog kapaciteta. Naša namjera i zadatak jeste da i srednju baraku osposobimo sa još 20 ležajeva. Prošle godine smo zamijenili krov, krenuli smo dozgo, zamijenili krov, sad ćemo dole urediti i tu ćemo isto dići nivo na neki 20 ležajeva. Namjera nam je da to bude nivoa jednog autobusa za praktično smještajni kapacitet za sportska udruženja, udruženja građana, planinari, to je taj nivo. Tu su i tri ski staze o kojima brine ljubijski rudar, tako da konstantno traju pripreme za zimsku sezonu. U tom pogledu krenulo se u rad sa školama, pri čemu je Grbić naročito pohvalio dobar prijem na koji su naišli u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Omarskoj. Imali smo prezentaciju i planinarskog i skijaškog dijela našeg društva za sve učenike. Ostaje sad da to konkretizujemo. Nadamo se da ćemo za ovu sezonu ići organizovano sa obukama u radne dane, ne u neradne kad je pritisak velik, da to bude organizovano i masovno. Imamo namjeru da krenemo i kao ostalim osnovnim školama, jer to je taj uzrast koji treba da se obuči i koji normalno će kasnije doći na Kozaru. Ipak, kada se generalno sagleda, na Kozari je obnovljeno ono što je postojalo i prije rata, ali malo se investiralo u nešto novo, smatra Grbić, napominjući da je to ono o čemu svi moraju dobro razmisliti. Kozara čija je? Je li naša? Mi treba da kažemo naša. Šta mi ko treba da doprinesemo? Kako da damo od pojedinaca, udruženja, vlasnika, privatnika, države, opštine? Šta je? Mislim da ne bi trebali da izgubimo Kozaru, jer prije svega ona pripada građanima Prijedora. Planina je ovo koja veže 9 lokalnih zajednica i nijedna od njih bez Kozare nema kompletnu turističku ponudu, smatra Grbić.